Pa s obzirom na epidemiološke mjere gdje je dozvoljeno do 50 ljudi na otvorenom, moglo je biti više i niko ne bi bio vraćen. Ali nedovoljan je broj građana s obzirom na tešku situaciju prezagađenosti okoliša u kojoj su građani Lukavca izloženi svakog dana. Znači, trebao bi da bude veći odziv građana i to bi bio znak da su građani zainteresovani za ovu tematiku. Međutim, kad vidite ovako da nije izašlo ni 30-ak ljudi, onda vidite da ni građani iz raznih razloga nisu zainteresovani da se ovo pitanje rješava. Ova protestna šetnja je simbolična. Ona i nije u stvari da se nešto radikalno mijenja. Ona je više kao apel, ukazivanje i poziv odgovornim ljudima koji mogu nešto učiniti da se angažuju i da promijene ovakvo stanje. A mi vrlo je teško mirnom protestnom šetnjom promijeniti nešto tako radikalno, čemu smo mi izloženi decenijama ovakvom beskrupuloznom trovanju, sad da se promijeni nekom protestnom šetnjom. Mi nismo toliki optimisti, ali smo optimisti u smislu da ćemo podići svijest građana o ekologiji, o prezagađenosti, da će se građani više angažovati po ovom pitanju i da će postati aktivniji, da će nam se pridruživati u budućem periodu da zajednički nešto promijenimo. Jer samo zajednički možemo nešto promijeniti, a mi kao nevladina organizacija i udruženje koja nema apsolutno nikakve poluge vlasti, nego samo savjetodavan karakter, teško da mi sami možemo nešto promijeniti ukoliko se i građani ne angažuju u većem broju. Čitavo vrijeme kažu vi se zalažete da zatvorite firme. Nije tačno, mi se zalažemo da firme rade, ali da poštuju pozitivne zakonske propise. Zakon o zaštiti okoliša, zakon o zaštiti zraka, zakon o zaštiti voda. I nije tačna tvrdnja što plasiraju takozvani menadžment i vlasnici firmi i kažu ukoliko budete vršili pritisak, ostaće radnici bez posla. U zapadnom svijetu firma mijenja menadžmenta i vlasnika, a radnici ostaje i radi. Mi se zalažemo za radnike i da radnici imaju pravo na zaštitu na radu i zaštitu okoliša. Isto i svi građani u Lukavcu gradu.